Konferencija broj 34. Ima li dugoročno održive reforme penzionog sistema bez promene odnosa prema radu u Srbiji? Da li je postojeći državni sistem penzije u Srbiji uopšte moguće delotvorno reformisati? Da li je angažman sa Međunarodnim monetarnim fondom samo set privremenih mera ili suštinska izmena celog sistema penzija u Srbiji? Da li privatni penzioni fondovi treba da budu integrisani u sistem penzija kao obavezni ili dobrovoljni? Koju ulogu u reformi penzionog sistema ima privatni sektor osiguranja u Srbiji? Ima li bilo kakve reforme penzionog sistema ukoliko se nastave alarmantni demografski trendovi u Srbiji i treba li država u sklopu penzione reforme da investira više novca u podršku većoj stopi nataliteta? Koliko dugo je moguće održavati ekonomski neopravdan nivo državnih penzija i šta o tome govori primer Grčke?